Vrtići, osnovne i srednje škole i fakulteti u Srpskoj bit će topliji, zahvaljujući posebnom sporazumu u vezi sa projektom Energetska efikasnost u javnim zgradama, koji su potpisali ministarka za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srpske i direktor Njemačke razvojne banke. Vrijednost sporazuma je 10 miliona evra bespovratnih sredstava koje je vlada Njemačke dodijelila Republici Srpskoj za ovaj projekat. Ovi potpisi značit će mnogo, prvenstveno najmlađima, školarcima i studentima, kada u obrazovnim ustanovama bude toplije, a nadležnima bude odlazilo manje sredstava na plaćanje naknada za grijanje. Od ukupnog iznosa projekta 40% sredstava biće usmjereno ustanovama u najnerazvijenijim lokalnim zajednicama. Njemački partner već obilazi objekte na Banjolučkoj regiji, a krajem septembra krenuće i u druge regije Srpske. Njihovo će ekskluzivno pravo biti da biraju koje objekte. Znači, mi nećemo moći usmjerati, mi ćemo da spisak svih objekata koji su se prijavili. A taj međunarodni konsultanti i taj agent njihov će odabrati, ovaj objekat ima najviše gubitaka u odnosu, na primjer, na ove druge objekte. Ovim projektom, koji će trajati 4 godine, biće obuhvaćeno 20 objekata za obrazovanje. Konsultant koji je izabran je već na terenu, počeli su da vrše energetsku reviziju zgrada. U drugoj polovini godine očekujemo da implementacioni konsultant započne izradu projektne dokumentacije, a naredne godine se očekuje i sam građevinski radovi. Zamolila sam da što više angažuje domaću radnu snagu, domaće projektne kuće koje će činiti konsulting sa njemačkom tom implementacionom jedinicom i sa njemačkim konsultantima, da u taj konzorciji stave i naše licencirane projektne kuće, naše licencirane građevinske firme. U resornom ministarstvu nadaju se da će biti još sklopljenih saradnji sa međunarodnim partnerima, posebno kada je u pitanju uključivanje i zdravstvenih ustanova u projekat energetske efikasnosti.